sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je danas da je u oblasti Kurahovo u samoproglašenoj Donjetskoj narodnoj republici ruska vojska eliminisala do 50 stranih boraca koji su se borili na strani Ukrajine. U zoni naselja Kurahovo u DNR eliminisano je do 50 stranih plaćenika uz pomoć visokopreciznog naoružanja vazdušno-kosmičkih snaga Rusije, saopštilo je Ministarstvo odbrane, a prenela agencija RIA Novosti.